Prosečna zarada muškaraca je za 8% veća, žena za 7% manje u odnosu na ukupnu prosečnu zaradu u glavnom gradu. Slična situacija i u ostatku Srbije, pokazuju podaci Republičkog zavoda za statistiku. U čitavoj zemlji žene zarađuju gotovo 6% manje, a muškarci 6% više u odnosu na prosek. Ta razlika između muškaraca i žena se preliva kroz sve regione. Koliko muškarci procentualno zarađuju više, toliko su žene potplaćenije. Prosečna zarada bruto obračunata za avgust 2021. godine iznosila 89.202 dinara, dok je prosečna zarada bez poreza i doprinosa, odnosno neto, iznosila 64.639 dinara. Kako navodi Republički zavod za statistiku, rast bruto zarada u periodu januar-avgust 2021. godine u odnosu na isti period prošle iznosio 8,5% nominalno, odnosno 5,6% realno. Istovremeno neto zarade su porasle za 8,7% nominalno i za 8,5% realno. U poređenju sa istim mesecom prethodne godine, prosečna bruto zarada za avgust 2021. godine nominalno je veća za 10,3%, realno za 5,8%, dok je prosečna neto zarada nominalno veća za 10,5%, odnosno za 5,9% realno. Medijalna neto zarada za avgust tekuće godine iznosila je 49.933 dinara, što znači da je 50% zaposlenih ostvarilo zaradu od navedenog iznosa. Sledeći podatak koji ukazuje na nejednakost zarada jeste kada se raspodeli po stručnim spremama. Samo na prvom nivou kvalifikacije, gde su plate ispod 60.000 dinara, muškarci i žene imaju jednaka prosečna primanja. Čim nivo obrazovanja počne da raste, raste i razlika. Do petog stepena kvalifikacija žene zarađuju oko 13% manje od muškaraca i to su zarade manje od 80.000 dinara za muškarce i 70.000 dinara za žene. Nakon tog stepena se razlike povećavaju. Tako će žena sa šestim stepenom obrazovanja u proseku zarađivati oko 95.000 dinara, dok će muškarci imati platu od 120.000 dinara. Profesionalci sa sedmim stepenom kvalifikacije će zarađivati oko 145.000 dinara, dok će zarada njihovih koleginica biti za 30.000 dinara manja. Ukoliko se gleda peti stepen obrazovanja, za njega će muškarci imati mesečni prihod koji se smatra dovoljnim za dostojanstven život u Srbiji, a to je približno 100.000 dinara. Međutim, žene će sa istim kvalifikacijama premašiti jedva 80.000 dinara, što prema procenama međunarodne mreže, kampanja za čistu odeću, nije dovoljno za pristojan život. Predsednica koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović navela da je Srbija u odnosu na rezultate prvog indeksa rodne ravnopravnosti iz 2016. godine napredovala 5,6 poena, prenosi Biz Life. Pored domena moći, gde smo na 16. mestu, što nam daje podršku da nastavimo u tom smeru, u domenu novca, gde smo 28. i vremena, gde zauzimamo 24. mesto, moramo mnogo više da uradimo. To nam je jako važno u procesu stvaranja jednakih uslova za žene i muškarce, jer žene su manje plaćene i više vremena provode u neplaćenom radu. Negde smo na sredini po radu, znanju i zdravlju, zaključila je predsednica Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović.